Nakon Vranduka, Ormanica. Nakon Ormanice uskoro bi mogao biti Drenik, tunel kod Urože u Srebreniku. Vozači koji su na pomenutim tunelima izgubili svoje strpljenje, ali i privrednici koji su pretrpjeli određene štete zbog kašnjenja sa radovima, vijest o rekonstrukciji novog tunela bi mogli dočekati sa negodovanjem. Na dionici puta Srebrenik-Šički Brod u tunelu Drenik planirani su projekti rekonstrukcije. Na zvaničnoj stranici javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine stoji kako je u toku projektovanje ovog tunela. Ministar trgovine, turizma i saobraćaja Edin Buševac o ovom projektu nam je rekao. Malo ste mi zanavili po pitanju tog. Po prva stvar, sam taj tunel Drenik i putna komunikacija koja prolazi kroz taj tunel je pod patronatom direkcije federalnih cesta, tako da se oni brinu o tome i projekat koji treba da radi, to će raditi oni. Ali evo, pošto ste se vi raspitivali, ja sam gore nazvao i dobio sam informaciju da oni ove godine planiraju da izvrše projektovanje, znači rekonstrukcije tog tunela. Ona će trajati tokom ove godine, ne znam koliko mjeseci sad traje sad projektovanje i poslije, znači projektovanje ide se onda u proceduru javne nabavke, tendera i onda tek ide na rad na terenu, odnosno na plana rekonstrukcije. Tako da po njihovu priču očekujem da to mogu tek da bude iduće godine. Ministar Buševac je rekao kako bi, ukoliko sve protekne u najboljem redu, sa radovima na rekonstrukciji tunela bi trebali početi naredne godine. Pa eto, ono, sad da ne budemo precizni pa da ne ostavljamo sad dovoljno prostora za neke spekulacije, ali znači trenutno rade projektovanje, kuku će, zavisno se kuku bude sad trebalo projektovanje, tako će ti radovi da počinjati, a znate kako idu javne nabavke, tendere, da i to oduzme neko vrijeme. Ako se sad na tim javnim nabavkama dođe do nekih problema, tužbi i tako dalje, onda se te javne nabavke umjesto mjeseci znaju prolongirati na pola godine ili godinu, onda to uslovi početak radova. Tako da kažem, ne smijemo baš davati neke procjene stvarne, ali otprilike bi tako u nekom slijedu, ako bude sve normalno, da bi moglo biti do kraja godine, da eto, početku iduće godine da počne da radi. S obzirom da je u toku projektovanje tunela, podaci o sredstvima koja će se uložiti u rekonstrukciju kao i podaci o početku i završetku radova za sada nisu poznati. Ono što je poznato je da su dosadašnji radovi na tunelu Vranduk i Ormanica izazvali nezadovoljstvo građana, naročito privrednika. Pitanje je hoće li i rekonstrukcija na tunelu Drenik izazvati isto. Prema zvaničnim podacima, tokom godine ovom dionicom puta prođe oko 2 miliona putnika i 2,5 miliona tona robe. Građani, ali i privrednici bi uskoro mogli dobiti moderan tunel. No pitanje je koliko će ih to koštati. Čekaju li nas ponovo kilometarske kolone, neadekvatni alternativni pravci i nova briga za vozače? Ostat će nepoznanica do naredne godine.